Prvi put, nakon više od 40 godina koliko postoji Zavod za smeštaj odraslih lica Male pčelice, rukovodstvo ove institucije organizovat će obeležavanje Badnjeg dana i Božića za svoje korisnike. U ovoj instituciji naglašavaju da će najradosniji hrišćanski praznik biti obeležen prema svim običajima, kao i da se poslednje pripreme privode kraju. Prvi put u istoriji Zavoda, u istoriji dugo je 41 godinu, znači prvi put se organizuje slavlje Badnje večeri i Božića u Zavodu. Imaće priliku da lome česnicu u kojoj će biti novčić po prvi put i prvi put ćemo ložiti badnjake ovde ispred upravne zgrade u Zavodu i prvi put će oni, imaćemo iz kuhinje, kućemo čaj u kazanu, tako da će umesto rakije ćemo deliti čaj, piće čaj. U pripremi predstojećih praznika učestvuju i korisnici kojima je to i odlična okupaciona terapija i prilika da iskažu sve svoje talente koje imaju. Oni će ložiti badnjake, oni će lomiti česnicu, njima je to veoma važno i kao jedan vid okupacione terapije, naravno i kao jedan vid pripreme za njihovo vraćanje u porodičnu sredinu, odnosno u tu otvorenu zaštitu. U Zavodu za smeštaj odraslih lica Male pčelice, najvećoj instituciji toga tipa na Balkanu, koja trenutno ima 970 korisnika, u poslednjih godinu dana veliku pažnju posvećuju angažovanju korisnika kroz razne projekte i sadržaje u cilju poboljšanja njihovog opšteg zdravstvenog stanja. Pa je u 2013. godini prvi put organizovana slikarska kolonija Pčelice 2013, realizovan projekat Budi malo jači je glavni promoter bio poznati sportista Milorad Čavić, otvoren je restoran za korisnike i zaposlene, a planirano i kolektivno letovanje u Grčkoj.